Institut za javno zdravlje Batut, Ministarstvo prosvete i Ministarstvo zdravlja čine tim za praćenje i koordinisanje primjene preventivnih mera, koji su svoje preporuke poslali svim školama. Zatvaranje škola treba da bude posljednja mera koja se uvodi u okviru suzbijanja epidemije koronavirusa, kao i prva koja se ukida, stoji u saopštenju. Za praćenje situacije od 1. septembra navode se slučajevi šta se radi kada se zarazi više od dvoje đaka u odeljenju, kako se reaguje u slučajevima kada nastavnici dobiju simptome i da li će učenici morati da nose maske u toku nastave. U slučaju kada su dva učenika u jednom odeljenju ili grupi pozitivna na koronavirus, prelazi se na online nastavu 10 dana, a cela smena kada je više povezanih slučajeva u najmanje 3 odeljenja. Čitava škola može da pređe na online nastavu ukoliko više od 50% učenika nije pohađalo nastavu najmanje 2 radna dana, a bar jedan je pozitivan. U slučaju da je kod jednog učenika u odeljenju ili grupi potvrđen koronavirus, s tim da je bio na nastavi do 48 sati pre pojave simptoma, tada sledi modifikovani kućni karantin od 10 dana, a celom odeljenju neprestano nošenje maske. Nakon karantina pa i online nastave nema testiranja na koronavirus i kreće se u školu ako simptomi ne postoje. Zaraženi đak je u obavezi da nosi masku tokom 14 dana kako na otvorenom tako i u zatvorenom prostoru. U odeljenju u kom se pojavi korona nema kolektivnih sportova, a da bi počeli najmanje 14 dana ne sme da bude potvrđenih slučajeva. Učenici su u obavezi da nose maske od ulaska u školu pa sve do dolaska do svoje klupe, tokom odgovaranja i tokom svakog razgovora, prilikom bilo koje kretanja van klupe, odlaska na odmor ili u toalet. Ako je u odeljenju ili grupi najmanje 70% vakcinisanih učenika, oni tada nisu u obavezi da nose masku tokom časa. Također, u školi neće biti dozvoljeno organizovano izvođenje priredbi i proslava, a u zavisnosti od epidemiološke situacije u opštinama i gradovima, moguće je da cele škole pređu na online nastavu. Prepoznavanjem simptoma nastavno i nenastavno osoblje u obavezi su da se odmah jave u COVID ambulantu. Pojavom simptoma kod đaka potrebno je obezbediti prostoriju ili učionicu za izolaciju i odmah obavestiti roditelje. O detetu koje je u izolovanoj prostoriji mora da brine jedna osoba koja je u obavezi da nosi masku, a prostoriju potom očisti i dezinfikuje.